Automatski vakuumski stroj za punjenje i brtvljenje dušikom primjenjiv za brtvljenje raznih okruglih limenki. Uključuje 5 plastične boce, limenke od limenke, aluminijske limenke, papirne limenke itd. Tijelo limenke se ne rotira tijekom procesa brtvljenja, a ploča za kuhanje se okreće kako bi završila brtvljenje. Dostupna su 2 načina rada, brtvljenje vakuumom i punjenjem dušikom i vakuumsko brtvljenje. U načinu vakuumskog punjenja dušikom, sadržaj preostalog kisika može doseći ispod 3 podjelje nakon brtvljenja. Može se izravno povezati sa strojem za punjenje, strojem za označavanje i slično kako bi činio liniju za pakiranje.